Galerija Romula je bila poreklom Dačanka iz oblasti današnje Rumunije i u jednom talasu izbjeglica sa te teritorije pred jednim ratobornim plemenom Karpona je prešla na našu desnu obalu Dunava. Nastanila se u naselju koje je prethodilo palati u kojem je galerija rođen i udala se za jednog veterana, jednog isuženog vojnika koji je tu pod carem Aurelijanom dobio jedan komad zemlje. Mi ne znamo ni njeno pravo ime kao ni ime galerijevog oca koji u suštini u cijeloj koncepciji tetrarhijske vladavine nije bitan jer su majke tetrarha te koje su uopšte važne i u nekoj mitološkoj konotaciji njihove vladavine.